Na području Bijeljine samo proteklog vikenda pronađeno je 147 migranata mlađe starosne dobi koji su na teritoriju Republike Srpske ilegalno ušli iz susjednih zemalja. Najveći broj migranata je iz Pakistana, zatim Eritreje, Indije i Bangladeša. Pronađena lica se predaju u službi za strance i graničnoj policiji Terenska kancelarija Bijeljina. Kako iz gradske uprave poručuju, stanje još uvijek nije alarmantno. Građani su mogli da primijete u posljednje vrijeme pojačano prisustvo migranata u našem gradu. I gradonačelnik i ja smo iskoristili prethodne dane pa smo razgovarali sa policijom kao i sa pojedinim migrantima oko dešavanja. Prije svega razloga za paniku u ovom momentu nema. Mi vrlo blisko sarađujemo sa policijom i sa državnom graničnom službom koja njih dovodi ovdje kod kasarne. Većina tih ljudi odlazi organizovano autobusima u centar koji se nalazi u Sarajevu. Ono što smo mi primijetili je da niko od njih nije došao mokar, prljav, što se kaže narodski kaljav. Dakle, oni koriste nelegalne granične prijelaze, prebacuju se preko Drine. Nažalost, mnogo građana se bavi time i policija je već podnijela, što mi imamo informaciju, nekoliko krivičnih prijava protiv njih. Brojno stanje migranata u ovom momentu nije veliko, barem ono što mi znamo u gradu, nekih stotinjak ih ima, ali isto tako oni svakodnevno odlaze u Sarajevo. Prema izjavi Miloša Stevanovića, gradska uprava ne želi da daje komentar na rad republičkih i državnih organa po ovom pitanju. Međutim, napominje da policija Republike Srpske vrlo blisko sarađuje sa ovdašnjim vlastima te zaključuje da je njihov trud povodom rješavanja migrantske situacije primjetan. Mi se iskreno nadamo da će se pitanje migrantske krize riješiti što prije. Grad Bijeljina naravno nema kapacitete da se ovdje bavi sa njima. Potpuno poštujemo humani moment, imamo potpuno pravo da dovedemo u pitanje njihove boravke ovdje na teritoriju Bosne i Hercegovine. Kažem vam, mi smo razgovarali, ima ih dosta iz Pakistana, niko od njih nema dokumenta. Niko od njih neće da kaže svoje pravne identitet i ime. Primijetili smo da odlaze u banke, da cirkulišu dosta sa mobilnim telefonima, da su u stalnom kontaktu sa svojim porodcama. Čak smo neke razgovore koje smo imali priliku da čujemo tu, rekao bih čak možda i na logodacima, ali vidjet ćemo o čemu se tu radi. Iz gradske uprave apeluju na građane da ukoliko budu imali nekih neprijatnosti te primijetni migranti na privatnim posjedima ili u stambenim zgradama, obavijesti najbližu policijsku upravu. Također poručuju da su spremni preduzeti sve potrebne mjere u slučaju da situacija po ovom pitanju eskalira.